Nakon toga dolazi 10. ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala tako upečatljivo govori o nama, o vjernicima i našim vezama koje moraju da postoje. Kaže Allah: innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Innama, čuo si, čestica je, moglo bi se prevesti doista samo. Innama u arapskom jeziku ima značenje ograničavanja. Samo su. Ovdje je prevedeno: vjernici su samo braća. Malo ovo trebalo bi obrnuti, je li tako? Samo su vjernici braća. Vjernici su samo braća. Pa nisu samo braća, možda su i ovo i ono i ono. Ha? Treba obrnuti: samo su vjernici braća. Doista, samo su vjernici braća. Istinska braća, prava braća su vjernici. Međutim, ono što hoću da kažem, nije rečeno vjernici bi trebali biti braća. Ovo je nama poruka. Nije rečeno vjernici bi trebali biti braća, nego vjernici su braća. Nema hoću, neću. Ako si vjernik, onda moraš da budeš brat. Mi znamo krvna veza, brat po rođenju, na kojem je stepenu kod tebe, na kojem mjestu kod tebe. Žrtvuješ se za njega, daješ sve za njega. Normalno, dakle, braća, nije oni koji potežu sikire jedan na drugo. Normalno, dakle, koji zna komu je brat i šta je. Žrtvuje se za njega i ovaj drugi za njega također. Ovdje, dakle, još veći stepen. A pitanje je da li i ovaj niži stepen ima kod daska. Koliko se mi žrtvujemo jedan za drugog. Zna se što znači biti brat nekome. Pogotovo ovdje na ovakav način Allah kaže: samo su vjernici braća. Pa bil ti volio da se tvoj brat s nekim tam sukobi, a da ti ne priletiš? Ako si vjernik, da ih izmiriš, rastaviš, da ih izmiriš svakako. Isti takav slučaj sa tvojim bratom vjernikom. Po vjeri, Allah te još više duži. Pa u kojem god mjestu, u kojem god džematu ima podjela, ima odvajanja, svi ovi ajeti nas pozivaju na izmirenje. Svi ovi ajeti nas pozivaju na izmirenje. Nema hajera u podjelama ukoliko je, dakle, ukoliko ta podjela nije opravdana. Podjele koje su rezultirale nekim ličnim egom, ovim milionim, dakle, to je obaveza izmiriti. Obaveza se izmiriti i sami oni, a pogotovo onaj koji ima ugleda među njima, da ih izmiruje. Razilaženje nije milost. Nije Allahova milost. Razilaženje je kazna. Brojni hadisi govore o vrijednosti života u zajednici. A ne, dakle, izdvajanju, podvajanju, cijepanju, dijelanju. Allah kaže: samo su vjernici braća. Doista, samo su vjernici braća. Pa izmirite svoja dva zavađena brata. I ovdje je opet došlo: fe aslihu bejne halikum. Fe. Požurite da izmirite svoja dva brata. Nema. Jer sukob ne donosi muslimanima dobro. Kroz ovu suru, suru Al-Hudžurat i brojne druge kuranske ajete, Allah nas podučava da nas Allah želi jedinstvene, snažne. Zašto? Moramo imati snagu ne da bismo se mi izdizali na drugima, jer nije svojstveno muslimanu da čini nepravdu, već da nama ne čini nepravdu. Da se mi možemo zaštititi. Da smo mi snažni zbog toga. Da možemo pojasniti ko smo i šta smo, da možemo ostvariti svoja prava. A ako se budemo cjepkali i svaka skupina zadovoljna s onim na čemu je, to je praksa onih koji su bili davno prije dolaska Islama. To nije, dakle, osobina muslimana.